U sportskoj dvorani u Lukavcu danas je počeo turnir E grupe Srebrne Evrolige u sjedećoj odbojci. Na turniru nastupaju tri ekipe, slovenački Šempeter, francuski Pivarone Volley i domaći Sinovi Bosne. Na otvaranju takmičenja prisutni su pozdravili predsjednik sportskog kluba invalida sjedeće odbojke Sinovi Bosne Vehbija Tokić, predsjednik Saveza sjedeće odbojke Bosne i Hercegovine Hajrudin Zekić i tehnički delegat turnira Nelo Kalea. Veliki favorci za osvajanje prvog mjesta na ovom polufinalnom turniru su svakako Sinovi Bosne, koji su prije dvije godine osvojili Evroligu. Pripala mi ove godine zaista posebna čast da organizujemo turnire Srebrne i Zlatne lige, to je jedan noviji sistem takmičenja, ali evo, ovo je uslovno rečeno polufinalni turnir u takmičenju Evrolige koja je pod okriljem Paravole Europe i mi smo zaista to prihvatili onako kako je dolikuje ekipi našeg renomea, jer smo u ovom trenutku drugoplasirana ekipa na evropskoj rang listi klubova. Iskreno se nadam da ćemo u smislu organizacije položiti taj ispit i da ćemo poslati prelijepu sliku iz Lukavca, iz Slunskog kantona i Bosne i Hercegovine, ali evo da ćemo opravdati povjerenje i ulogu koju nam je dodijelila Evropska asocijacija sjedeće odbojke. S druge strane, kad je u pitanju sam kvalitet učesnika, tu su ekipe iz Slovenije i Francuske, obzirom da u klubskom takmičenju mogu igrati zdravi igrač, to je mnogo kvalitetnije nego recimo što su, kada su u pitanju njihove reprezentacije. Ali evo, kao što ste i sami kazali, mi ne bježimo od uloge favorita, mi se sve osim četiri pobjede u ova dva dana je bio neuspjeh za našu ekipu. Tako da, evo, sve u svemu, nadam se da ćemo uspjeti i u ovom sportskom i organizacijskom dijelu položiti ispit i da ćemo svi zajedno radovati se i težiti tome da i ove godine osvojimo takmičenje u Euroligu, to je završnica koja će se ovdje u Lukavcu održati negdje pri kraju maja. Turnir se završava sutra sa posljednja dva meča, a ceremonija zatvaranja planirana je u 12 sati i 30 minuta. Dvije najbolje ekipe iz ove grupe izborit će plasman na Final Four, koji će se također igrati u Lukavcu narednog mjeseca. Već ranije su plasman među četiri najbolja tima osigurali Turski Karabuk i Jedinstvo Brčko. Osvajač Evrolige obizbjedit će učešće u Ligi prvaka.